Dobar dan i dobrodošli u svoj 55. video. I danas ću vam pokazati, prvo što ću vam pokazati, to je kako dobiti certifikate, znači kako dobiti diplome koje dokazuju da ste stručni u području HTML-a i CSS-a. Znači u Google upišemo V3 ili u bilo koju tražilicu, znači Google, Yahoo i tako dalje. Znači prva stranica, znači to vam je ova V3 Schools Online Web Tutorials, kliknete na nju i odete ovdje, znači V3 Schools Certificates, imate dolje Get Certified, kliknete na to. Znači odmah možemo vidjeti da se tu nalaze diplome za, to jest certifikati za HTML i CSS. I sada tu dolje, znači možete pročitati, imate za JavaScript, to ćemo naučiti u sljedećoj seriji tutoriala, jQuery, XML, znači XML ne XHTML nego XML, ASP, PHP, znači sve te certifikate koji vam dokazuju, znači oni su vam dosta cijenjeni i ne samo u Hrvatskoj, nego i u mnogim drugim zemljama, tako da ako tražite posao u inozemstvu, nemojte misliti da ćete, ono, da ćete kupiti diplomu samo za Hrvatsku. Jedna diploma vam košta negdje oko 500 kuna, to je 95 dolara, znači, ali isplati se, znači izdvoji se 1000 kuna a, za obje diplome, ali se zato dobije, znači, zato se dobije u biti jedna diploma koja znači nešto u državi Hrvatskoj i u mnogim drugim državama, znači to vam je onako diploma koja stvarno znači nešto, znači da znate ono što, znači da se znate u HTML i CSS i znači zato bi je trebali kupiti. Ako nemate novaca, ne morate ni kupiti, ali ako imate, zašto ne. Znači, kada kliknete Get Certified Now, morate im platiti i ja bih vam preporučio da prije nego što odete u sam quiz, znači imate tu gore pored ovoga Home, imate HTML i CSS, znači preporučio bih vam da proučite ta dva, znači tu nisu video tutoriali kao na mom Renaissance in Croatia YouTube kanalu, nego su pisani, ali znači proučite, ako sam, znači, ako sam nešto slučajno u tutorialima izostavio, to jest ne izostavio, nego ako nešto u tutorialima nisam spomenuo, a oni će to vjerojatno od vas tražiti u kvizu, tako da proučite prije toga, znači ne morate baš ono sve čitati, znači samo onako malo preletite, vidite ako nešto nisam spomenuo, aha, znači to nisi spomenuo, pročitajte o tome i idemo dalje. Znači, savjetovao bih vam da prije kviza to napravite. Znači, to je to što se tiče toga. Naravno, ovaj V3 ćemo koristiti i za JavaScript, znači kada vas budem naučio JavaScript, ako budete željeli certificirati JavaScript i PHP. Hvala što ste gledali ovaj video. Nemojte se zaboraviti, preplatite na moj kanal Renaissance in Croatia i doviđenja.